Dobar dan, ja se zovem Salma Čampara i radim kao predstavnik ureda American Councils for International Education u Bosni i Hercegovini. Danas ćemo razgovarati više o YES programu. No prije nego što krenemo pričati više o YES programu, ovim putem htjela sam vas upoznati sa našim uredom. American Councils for International Education je nevladina organizacija sa sjedištem u Washington DC uredu. Naše predstavništvo u Bosni i Hercegovini nalazi se u Sarajevu, gdje ja trenutno radim i gdje je trenutno zaposleno 6 osoba. Osim mene, na YES programu također radi kolegica Nikolina, koju ćete imati priliku upoznati tokom drugih prezentacija i daljeg učestvovanja u ovom polufinalnom krugu takmičenja za YES program. Osim YES programa, naš ured implementira nekoliko drugih programa sličnih poput YES Abroad programa, putem kojeg učenici Sjedinjenih Američkih Država borave po jednu školsku godinu u BiH. Isto tako implementiramo alumni aktivnosti, to jest aktivnosti vezane za učešće u našem u programu YES nakon povratka iz Amerike. Imamo i nekoliko drugih programa gdje studenti Sjedinjenih Američkih Država borave u BiH i uče BHS jezik i tako dalje. Sada ćemo razgovarati više vezano za YES program, no prije nego što nastavimo, htjela sam spomenuti da do sada je 145 učenika iz cijele Bosne i Hercegovine učestvovalo u YES programu i oni su takozvani alumni, to jest bivši učesnici YES programa. Na ovoj slici ovdje možete vidjeti djevojku u crvenom kaputu koja se zove Neira. Ona je boravila u Washington DC-u prije godinu dana na jednoj radionici koja je bila organizovana za učenike YES programa prošle godine, a inače Neira iz Sarajeva i učestvovala je u YES programu tokom 2009. i 2010. godine. Sad, puno ime YES programa jeste Kennedy Lugar Youth Exchange and Study program. Skraćenica je znači YES. YES program je osnovan 2002. godine od strane Američkog kongresa. Program je u potpunosti financiran od strane vlade Sjedinjenih Američkih Država, a u Bosni i Hercegovini implementiran je od strane naše organizacije, znači American Councils for International Education. Mi zajedno sa našim partnerskim organizacijama koje se nalaze u SAD-u implementiramo program. Zajedno te partnerske organizacije se zovu organizacije zadužene za smještaj učenika, znači one pronalaze host porodice i škole za naše učenike tokom boravka u Americi. Inače u Bosni i Hercegovini mi blisko surađujemo sa Američkom ambasadom, gledajući naravno da je YES program financiran od strane vlade SAD-a i samim tim ambasada je, rekla bih, dobro uključena u dešavanja vezana za ovaj program. Do sada na YES programu učestvovalo je nekoliko hiljada učenika iz skoro 40 zemalja širom svijeta koje uključuju osim Bosne i Hercegovine Bugarsku, Kosovo, Albaniju i Sjevernu Makedoniju što se tiče Balkana. Osim YES programa na Balkanu također postoji i FLEX program, to je naš, kažemo, jako sličan program, samo što se on implementira u Srbiji i Crnoj Gori i također je financiran od strane američke vlade. Što se tiče YES programa u Bosni i Hercegovini, on postoji već od 2008. godine ovdje, gdje je prva generacija učenika otputovala u SAD 2009. i 2010. godine. I kako sam već navela, na YES programu je do sada učestvovalo 145 srednjoškolaca iz cijele BiH. Od Trebinja, Bihaća, Zenice, Sarajeva, Foče, pa sve između toga. Šta uključuje YES stipendija, to jest YES program? Učešće u YES programu uključuje povratnu avionsku kartu iz Bosne i Hercegovine do zajednice gdje učenik boravi u Americi.
Zdravstveno osiguranje za bolesti koje su novo nastale tokom recimo boravka na programu. Ukoliko učenik ima neke hronične bolesti, poput recimo šećera ili uzima lijekove za štitnu žlijezdu ili nešto tako, troškovi vezano za te bolesti nije pokriveno od strane ovog osiguranja. Jako važno naglasiti. Tokom boravka na programu tih 10 mjeseci učenici dobiju mjesečni džeparac koji su oni slobodni da koriste za potrebe vezano za učestvovanje u društvene aktivnosti, kupovinu njihovih ličnih potrepština itd. Naravno, tokom boravka na programu učenici imaju obezbijeđen smještaj jer borave sa američkom domaćinskom porodicom i isto tako osiguran je upis u američku srednju školu. Osim toga, učenici prije odlaska na program učestvuju u nekoliko aktivnosti vezane za pripremu za boravak u SAD, kao i aktivnosti nakon povratka s programa. Samim tim učenici isto tako dobiju malu stipendiju od $300 za cijelu školsku godinu koja im pomaže da plate za troškove, recimo ukoliko im treba neka članarina za upis u neki klub ili sport dok su na programu. I napokon nakon povratka sa programa učenici su uključeni u našu takozvanu alumni zajednicu gdje dobivaju podršku za provođenje projekata nakon povratka sa programa s ciljem poboljšanja njihovih zajednica u BiH. Ko sve može učestvovati na programu? Učenici koji su se prijavili za učešće u YES programu u Bosni i Hercegovini treba da su kao prvo državljani Bosne i Hercegovine i da su u mogućnosti da dobiju bosansko-hercegovački pasoš. Također učenici moraju biti rođeni između 1. januara 2004. i 15. jula 2006. godine. Oni moraju biti učenici trenutno upisani u prvi ili drugi razred srednje škole u Bosni i Hercegovini i moraju imati najmanje dobar uspjeh u školi. Osim toga, očekuje se naravno da učenici su govornici engleskog jezika na nivou gdje mogu da prate nastavu na engleskom jeziku u američkoj srednjoj školi. Učenici koji se prijavljuju na YES program ne mogu učestvovati na programu ukoliko su američki državljani i ako su boravili u Americi 90 ili više dana u proteklih 5 godina. Što znači biti polufinalista na YES programu? Polufinalisti ste svi vi, to jest učenici koji su se prijavili online u periodu od 1. septembra do 2. novembra 2020. godine, koji su napisali 3 eseja i uradili test engleskog jezika i koji su izabrani da učestvuju u trećem, to jest polufinalnom krugu testiranja. Sada, ovaj treći krug testiranja sadrži još jedan duži test engleskog jezika, pisanje dodatnih eseja online, individualni intervjui sa osobljem našeg ureda i podnošenje prijavnih obrazaca, to jest aplikacije koji uključuju ocjene iz škole, zdravstveno uvjerenje, spisak aktivnosti i tako dalje. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja vezano za YES program, molimo da se javite na mail adresu yes.ba@americancouncils.org. Također imamo i stranicu na Facebooku i isto tako možete nazvati nas na broj telefona 033 838 262 radnim danima od 10 do 17 sati. Hvala vam puno.